Privredno društvo AD Polet Novi Pazar dobilo je plaketu Regionalne privredne komore Kraljevo za izvanredne rezultate ostvarene u poslovanju za 2014. godinu i za doprinos razvoju privrede. Generalnom menadžeru Poleta vredno priznanje uručeno je u svečanom delu Skupštine Regionalne komore Kraljevo. Plaketa Regionalne privredne komore Kraljevo za izvanredne rezultate ostvarene u poslovanju za 2014. godinu dodeljena je privrednom društvu AD Polet Novi Pazar 11. decembra u Kraljevu na svečanom delu sednice Skupštine Regionalne privredne komore Kraljevo. Tom prilikom generalni sekretar Regionalne privredne komore Zvonko Tufekđić iskoristio je priliku da saradnicima i zaposlenima u privrednom društvu AD Polet čestita sa željom i uverenjem da će joj dalje biti uspešni i dati puni doprinos održivom razvoju privrede i društva u celini. Ovo značajno priznanje koje je dodelila Regionalna privredna komora Kraljevo u ime privrednog društva AD Polet primio je generalni direktor Nezir Bilalović.